Posljednjih godina u zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona nastoji se uspostaviti jedinstveni informacioni sistem. Prema riječima direktora Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona Denisa Husića, Federalno ministarstvo izdaje rješenje po kojem je određeni softver verificiran za korištenje u zdravstvenim ustanovama. Kada su u pitanju zakonitosti ovog postojećih pokušaja da se uredi neki informacioni sistem na nivou zavoda i ovih lokalnih institucija, da se tako izrazim, prvenstveno UKC-a i ostalih domova zdravlja, tu je situacija malo drugačija. Oni su integralno unutar svojih sistema rješavali te stvari. Ima nekih poveznica, ali je to nedovoljno, odnosno u suštini se taj sistem, kada kažemo integrisani, to treba debelo podvući, da svi mogu biti korisnici zdravstvenih usluga uvezani, krenući od bolnica, domova zdravlja. U ovom trenutku ne možemo reći da smo u stadiju toga. Uspostavom integrisanog informacionog sistema smanjila bi se čekanja kao i mogućnost zloupotreba. Ljekar će jednim klikom na ikonu moći dobiti podatke o istoriji bolesti pacijenta, izdati elektronski recept, spriječit će se na ovaj način, barem nam je namjera, da spriječimo lutanje pacijenata kroz sistem zdravstvene zaštite u smislu naručivanja, odnosno davanja termina za koje kakve pretrage. Uštede su, po onome što smo mi imamo spoznaje iz Zeničko-Dobojskog kantona, iz Sarajevskog kantona, otprilike na godišnjem nivou od 4 do 5 miliona. Znači da bi se jedna ovakva investicija praktično isplatila za 2 do 2,5 godine. Vlada Tuzlanskog kantona je utvrdila program koji predviđa analizu trenutnog stanja u pogledu raspolaganja informatičkom opremom. Kada su u pitanju tehnička opremljenost, hardver, serveri, nivo njihove opremljenosti tim softverima i aplikacijama, oni su zaduženjem vlade Tuzlanskog kantona dobili zadatak gdje im je naloženo da prenesu vlasništvo na softverima i serverima na teret zavoda koji preuzima održavanje kompletnog tog sistema i bit će centralna figura u tom informatičkom sistemu. Za uspostavu integrisanog informacionog sistema u zdravstvu na području Tuzlanskog kantona osigurano je 10 miliona maraka.